Američka ambasadorica Maureen Cormack ponovila je kako Sjedinjene Države nisu organizovale proteste opozicije u Banjoj Luci. U obraćanju novinarima zajedno sa zamjenikom pomoćnika američkog državnog sekretara za Europu i Euroaziju upozoreno je kako Bosna i Hercegovina zaostaje za zemljama regije u provođenju reformi. Ne interesuje me niko, ni server, ni razni drugi bjelosvjetski hoštapleri koji kažu da Republika Srpska nije država. Ona je država! Kada je riječ o protestima u Banja Luci, zabrinuti smo zbog toga što je bilo jake i nezdrave retorike, poručila je Maureen Cormack. Ističe i da bi svi trebali raditi na progresu, a ne kreiranju podjela. Sjedinjene Države nisu organizovale proteste. Da budemo vrlo jasni, protesti u demokratskom društvu dolaze nakon zabrinutosti građana koje oni imaju u vezi sa različitim društvenim događajima, u vezi ekonomije. Ne podržavamo nasilje, ne podržavamo govor mržnje, ne podržavamo nacionalizam i stavove koji gledaju nazad umjesto naprijed, ali nam je drago da postoje građani koji su dovoljno hrabri da podignu glas i kažu zbog čega su zabrinuti. Nismo zadovoljni stepenom reformi u Bosni i Hercegovini, naglašava Yi. Postoji mnogo izazova, ali to za političare nije izgovor, jer su oni izabrani da obavljaju taj posao i veoma je važno da dokažu da su za to i sposobni. Sada potičemo Bosnu i Hercegovinu da završi pregled odbrane, o kojem se već neko vrijeme razgovara. To bi pokazalo da postoji politički konsenzus i posvećenost putu u NATO. Na drugoj strani partnerstva je odgovornost domaćih lidera da odrade svoju ulogu. Trebaju donositi odluke, postići dogovore i kompromise između sebe kako bi reforme bile implementirane. U ovom partnerstvu je važno da jedni druge drže odgovornima, jer ako lideri ne rade svoj posao, mogu očekivati da ćemo mi njima, a i građanima jasno reći da nismo zadovoljni nivom saradnje. Jednako nam je stalo da se objave rezultati popisa, kao i da se održe izbori u Mostaru, istakla je ambasadorica. O ovim pitanjima se predugo govori i potrebno ih je riješiti i preći na sljedeći korak. Smatramo da je izuzetno nepravedno i pogrešno da građani Mostara nemaju pravo glasa od 2008. godine. Nije jednostavno, ali je moguće i politički lideri, ako zaista žele da riješe ovo pitanje, to i mogu. Mi ih pozivamo da to učine, ali na vrijeme. Naglašava da je nacionalistička retorika samo skretanje pažnje sa bitnih stvari, sa reformi koje se trebaju provesti, a sve u cilju održanja postojeće pozicije, moći ili pospješivanja korupcije. Ključ je da društvo i mediji ostanu fokusirani na ono što je zaista bitno, kako bi svi koji zagovaraju mržnju i podjelu izgubili na važnosti.